Budžet pokrajine Vojvodine za 2015. godinu je dimenzioniran na nešto preko 62 milijarde, dakle donosi se opet u situaciju u kojoj ne postoji zakon o finansiranju pokrajine. Mi smo koncentrisali sredstva na poljoprivredu, na privredni razvoj, na infrastrukturu. Do sada smo uradili 9 industrijskih zona i 4 tehnološka parka u Vojvodini. Od januara meseca ćemo imati otvoren konkurs za sve lokalne samouprave da apliciraju za ta sredstva. Radili smo na 64 vodovodne i 89 kanalizacionih mreža širom pokrajine i za ta sredstva će, odnosno za te namene će biti u januaru mesecu otvoren konkurs na koje će lokalne samouprave moći da konkurišu. Ovaj budžet je koncentrisan na to da se ostvare njegove razvojne funkcije. On je u potpunosti transparentan za razliku od republičkog budžeta, on je programski za razliku od republičkog budžeta i za razliku od republičkog budžeta mi u pokrajini smo sledili uputstvo ministra financija koji je preporučio da se rashodi za kupovinu roba i usluga smanje na 15%. Republički budžet nije sadržavao tu preporuku i praktično je gospodin ministar financija sam probio za 7,8 milijardi sopstvenu preporuku. Mi smo se pridržavali te preporuke. Juče na sednici parlamenta Srbije predsednik vlade, gospodin Vučić, izneo netačnu informaciju da pokrajina više troši za službena putovanja nego Republika. To je apsolutno netačno i tako nešto može da se kaže samo zbog toga što je republički budžet netransparentan, pa je vrlo teško proceniti koliko se sredstava troši na službena putovanja. Međutim, kada uzmete digitron ruke i kada procenite sve stavke, onda se vidi da u republičkom budžetu 4 milijarde 892 miliona dinara su namenjeni za službena putovanja, što je 0,30% republičkog budžeta. U pokrajini je svega 0,17% namenjeno za službena putovanja, oko 109 miliona dinara, i to dominantno su sredstva namenjena za službena putovanja institucija kulture, što je deo njihove programske aktivnosti. Mi ćemo ovaj budžet doneti i u skladu sa namerom da budemo maksimalno racionalni, maksimalno štedljivi, ali istovremeno da se podigne nivo usluga u zdravstvenoj zaštiti, pogotovo u bolnicama u Pančevu, u Zrenjaninu, u Somboru, u Subotici. Izgradit će se novi hirurški blok u dečjoj bolnici, završit će se Kamenica 2 i naredna godina bit će obeležena sa jedne strane investicijama u infrastrukturu koje su neophodne da bi se razvijela privreda, a sa druge strane investicijama u zdravstvo koje će omogućiti viši nivo zdravstvenih usluga na teritoriji cele Vojvodine. Pa samo neko ko stvarno nije upućen u političke prilike i rezultate izbore govori o tim procentima. Ne znam gde ste došli do tih 6%, da smo dobili 6% ne bi imali većinu u parlamentu. Pa očito gospodin Vučić nema informaciju koje su bili rezultati pokrajinskih izbora, ali ne čudi me to, on inače nema informaciju ni o tome da građani žive sve gore, da je nivo korupcije prema Transparency International sve viši, da su zaduživanja u Srbiji sve veća. Ja bih voleo da živim, a verujem i većina građana Srbije, u onoj Srbiji u kojoj živi Vučić, gde cvetaju ruže i gde sve med i mleko. Dakle, mi ćemo učiniti sve u cilju očuvanja poslovnog ambijenta u Vojvodini, u cilju očuvanja standarda građana pokrajine, da se sačuva stabilnost u koaliciji, odnosno da svi partneri budu na okupu, odnosno da niko nikog ne smenjuje. A recimo, ako je nešto propali projekat i ako ćemo od nečega imati ogromnu štetu kao narod i kao država, to je recimo aranžman sa Etihadom, to je aranžman sa Air Srbijom. Skupština Srbije usvaja odluku po kojoj ćemo mi kao građani Srbije plaćati 160 miliona evra dugovanja Air Srbije. Dakle, radi se o skandaloznom ugovoru, radi se o ugovoru koji je izuzetno štetan, ugovoru po kome Srbija ulaže 660 miliona evra u jedno preduzeće, a arapski investitor ulaže 40 miliona evra i dobija 49% od cele kompanije. Dakle, nemojte da nam o štetnim aranžmanima priča ni gospodin Vučić ni republička vlada. Ako je nešto štetan aranžman, istorijski štetan aranžman, to je aranžman sa Etihadom.